Dobro večer, gledate Dnevnik. Ovo su vijesti dana. Odgođena sjednica predstavničkog doma Bosne i Hercegovine. Za stranke iz Republike Srpske sporne izjave Bakira Izetbegovića. Nakon sastanka sa Draganom Čovićem, Fahrudin Radončić poručio: nađite novog koalicionog partnera u federaciji. Vojska preuzela kontrolu u Zimbabveu. Tvrde da nije riječ o vojnom udaru. Povrijeđeno 7 radnica fabrike Fortuna. Pokušavali spriječiti stečajnog upravnika da uđe u fabriku. Odgođena je sjednica predstavničkog doma Bosne i Hercegovine. Tako je odlučio kolegije jer na zasjedanje nisu došli poslanici stranaka iz Republike Srpske. Iako je povod njihovog nedolaska isti, tumačenja su različita. Kažu da su razlog izjave Bakira Izetbegovića u intervju za Deutsche Welle. I opet se postavlja pitanje, da li je na pomolu nova kriza funkcionisanja državnog parlamenta? Iz kolegija je pojašnjeno da su bili obavješteni o nedolasku zastupnika Saveza za promjene, ali ne i hoće li doći zastupnici SNSD-a. Imaju kvorum, ali sa jednim zastupnikom iz RS-a nema uvjeta za odlučivanje, stav je predsjedavajuće doma. Možda je ovo i dobra prilika da se vidi da li ide u istinu u krizu ili se žele izgrađivati povjerenje i nešto i čuvati, da kažem, dignitet najvišeg zakonodavnog tijela, to je parlamentarne skupštine BiH. Ovo što smo mogli da vidimo u javnosti i kao razloge koji se ističu ne stoji. Dakle, niti je gospodin Izetbegović, niti bilo ko od nas dao bilo kakvu izjavu koja bi mogla da dovede do ovakvog postupka. Stranke iz RS-a misle drugačije. Istina, SNSD je krivcem svih kriza u BiH, označio Izetbegovića, a u Savezu za promjene konstantnim zamajcem nesreće u BiH, kako navode, smatraju osobinu Dodik Izetbegović. Odbijaju i poziv da se o narednim koracima dogovaraju s Dodikom, te poručuju da su direktno birani da predstavljaju RS u državnom parlamentu. Mi radimo taj posao i ne vidim ikakvu svrhu da se uključimo u ovu ratnu huškačku mašineriju koja se polako zagrijava i koja, ukoliko se brzo ne sanira, će sigurno imati mnogo teže posljedice. Nažalost, takozvani Savez za promjene smatra da je to mnogo bolje raditi separativno, da nešto oni radi u Sarajevu, mimo zvaničnih stavova institucija Republike Srpske. I svjedoci smo da protekle 3 godine su bile veoma loše politike po Republiku Srpsku. Bilo čije nedolaske na zasjedanje državnog parlamenta, stranke iz federacije ocjenjuju antidejtonskim. Neki misle i da je stavom da su imali kvorum, ali ne i uvjete za odlučivanje, predsjedavajuća Krišto prekršila poslovnik. Ako neko misli samo tako što neće doći na sjednicu predstavničkog doma da može blokirati državni parlament i državne institucije, on se grdno vara. Bosna i Hercegovina će funkcionirati, a najbolje je da funkcionira tako što će svako raditi svoje obaveze u skladu sa poslovnikom, zakonima i ustavom države Bosne i Hercegovine. Pitanje je sada hoće li i kada prevagnuti razum ili će se obistiniti stavovi bez imalo optimizma. Bosna i Hercegovina je ovim današnjim danom ušla u institucionalnu krizu. Inače, na današnjem zasjedanju parlamentarci su između ostalog trebali da raspravljaju o izmjeni izbornog zakona koji je Dom naroda BiH na prijedlog Kluba Hrvata polovinom jula usvojio bez glasova Bošnjaka. Nije održana ni za danas najavljena sjednica Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Kako je saopšteno, sjednica je odgođena jer ministri iz Saveza za promjene nisu u Sarajevu. Naknadno će obavijestiti o terminu narednog zasjedanja. Umjesto u Sarajevo, državni ministri i poslanici otišli su u Banja Luku na konsultacije sa članom predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladenom Ivanićem. Bilo je riječi o učestvovanju predstavnika Saveza za promjene u institucijama Bosne i Hercegovine, ali i o priznanju Kosova. Ivanić je rekao da Bosna i Hercegovina tone u krizu koja je uslovljena odnosima u federaciji. Savez za promjene u Banja Luci je ponovio stav o priznavanju Kosova. Dok je Savez za promjene u institucijama Bosne i Hercegovine, priznanja Kosova neće, niti može biti i mi imamo sve instrumente da to zaustavimo. Ljudi mogu imati svoje želje, neki ljudi, međutim mi garantujemo da se takva stvar neće desiti.
Ministar Šarović kaže da je predstavnicima Saveza za promjene u državnom parlamentu koji nisu prisustovali sjednice parlamenta zbog dolaska u Banja Luku prioritet bio dolazak na sastanak kod Mladena Ivanića zbog aktuelne političke situacije u našoj zemlji. Mislim da je i dobro da se eventualno tenzije spušte, da ovakva atmosfera nije sjajna, to su neki poslanici rekli. Ivanić je najavio i dalje korake, rekavši da neće poslušati predsjednika RS-a koji je pozvao srpske predstavnike u državnim institucijama da se povuku. Iz vladajućeg SNSD-a i danas je stiglo saopštenje u kojem politiku Saveza za promjene nazivaju podaničkom politikom prema Sarajevu. Davati podršku gospodinu Izetbegoviću na bilo koji način bilo bi neumjesno sa strane srpskih predstavnika. Nakon sastanka u Banja Luci, Ivanić je poručio da nije isključena ni mogućnost da se sastane sa predsjednikom RS-a i iznese svoje stavove o zaoštrenoj političkoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Potvrdio je da će članovi predsjedništva posjetiti Beograd 6. i 7. decembra. Inače, prije Izetbegovića intervju za Deutsche Welle dao je i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Novinari koji su radili intervju sa Čovićem i Izetbegovićem kažu da je interesantno to što je Čović imao isti stav o pitanju Kosova kao i Izetbegović, ali da nije bilo reakcija. Tražili smo neka rješenja jer partneri iz Republike Srpske apsolutno, kao i oko NATO saveza, slijede dogovor koji pravi Beograd oko tih pitanja i to je problem i mislim da dok se na toj razini ne dogovori nešto konkretno, da ćemo teško imati puno suglasje u Bosni i Hercegovini. Kad su pitanju Hrvati i Bošnjaci, nemamo uopće problema. Nemamo uopće problema oko toga. To jednostavno treba pratiti u dinamiku, međutim, jedno tako naš stav da mora biti konsenzusom donešena takva odluka. Pronađite novog partnera, poručio je u Mostaru predsjednik SBB-a Fahrudin Radončić predsjednicima HDZ-a Bosni i Hercegovine i SDA Draganu Čoviću i Bakiru Izetbegoviću. Od Čovića je tražio da razgovara s Izetbegovićem o novom partneru u federaciji. Međutim, Čović nije siguran da će to moći da napravi u narednih mjesec dana, što će se, smatra, odraziti ne samo na federalni nivo vlasti, nego i na državnu, te kantonalne. Unutar partnerski odnosi očito više ne funkcioniraju, Čović kaže kako je problem u komunikaciji i u najbanalnijim temama poput zajedničkog održavanja Dana državnosti. Dotaknuo se i odnosa sa susjedima, izjave prema Hrvatskoj, Srbiji i Crnoj Gori ističe, destabilizirale su situaciju. Sumnja da je u sljedećih mjesec dana moguće naći novog partnera. Evidentno neko želi biti nadlider u Bosni i Hercegovini, što to pod znacima navoda, jeli pokušati upravljati procesima, ja mislim, na jedan pogrešan način. Ja sam molio gospodina Čovića da ispunimo muzičku želju, mislim, na SBB, gospodina Izetbegovića, koji nakon što je mjesecima molio da uđemo u vlast, sada traži da izađemo iz te vlasti. No nitko nije želio prognozirati što nakon mjesec dana, koji je zapravo rok za pronalaženje novog partnera. Radončić pak ističe da je SBB ozbiljna stranka koja neće dozvoliti, kako kaže, kaos poput onog koji je bio nakon izlaska iz vlasti DF-a. Nagli, hiroviti, nervozni izlazak SBB iz vlasti na način da bacimo funkcije nazad je u uvodu situaciju da se dokaže da federacija nije moguća i da treba ponovo da se dijelimo. Mi to nećemo dozvoliti. Bez kaosa očito ne može, jer zbog nedolaska predstavnika srpskog naroda danas nije održana sjednica državnog parlamenta, pa ni vijeća ministara. Bojim se da smo ušli još jednom u jednu nepromišljenu krizu funkcioniranja vlasti. Naravno da se to održava i na vijeće ministara, a ne bi zanadilo da se odrazi još na neke razine vlasti, ali utrudit ćemo se da to ne bude baš tako. Obojica su zabrinuti zbog stanja, ali i odnosa u BiH. Premda su SBB-ovi mandati kod predsjednika federacije, ta će stranka na sjednici predsjedništva za mjesec dana odlučiti kako iz ove situacije izići bez kaosa kojeg, kako kaže Radončić, netko priželjkuje. Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini osuđuje ratnu huškašku retoriku koja se posljednjih dana kreira u nekim političkim centrima susjednih zemalja i koja, kako kažu, prijeti da naruši i onako slab proces povratka povjerenja u regionu. Apeluju na sve političke i medijske aktere da pokažu odgovornost za našu zajedničku budućnost. Upozoravaju i svoje članove, muslimane, da ne nasjedaju na lažne vijesti, političke spinove i propagandu koja za cilj ima političke interese.
Zemlja trpljenja, patnje i nade. Kako dalje? Sve prisutnija ratno-huškaška retorika. Koliko vjerske zajednice mogu pomoći na putu pomirenja? Zajedno u emisiji Odgovorite ljudima. Nadbiskup Vrh Bosanski Vinko kardinal Puljić i Rejsul ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Efendija Kavazović. Emisija je na programu odmah nakon dnevnika. Nakon posljednjih zaključaka Visokog sudskog i tužilačkog savjeta, koji su izazvali burne reakcije javnosti, predsjednik VSTS-a Milan Tegeltija predstavio je modifikovanu verziju zaključaka. Ipak, pojedini članovi VSTS-a tražili su da svi zaključci budu stavljeni van snage. O ovome, ali i o izboru zamjenika vršioca dužnosti glavne državne tužiteljke Gordane Tadić, bit će odlučeno sutra. Milan Tegeltija, predsjednik VSTV-a, priznaje da je održano niz sastanaka u međunarodnim institucijama i ambasadama. Za njih su, kaže, sporni svi zaključci, a naročito one u razrješenju nosilaca pravosudnih funkcija bez disciplinskog postupka. Zbog toga je Tegeltija predložio usvajanje modificirane verzije zaključaka, kojim je predviđeno da se sve vrati u okvire Ureda disciplinskog tužioca, a da se sporni zaključak o razrješenju nosilaca pravosudne funkcije mimo disciplinskog postupka preformuliše u unapređenje disciplinskog postupka kroz proširenje disciplinske odgovornosti sudija i tužilaca. Za provjeravanje ratne prošlosti nosilaca pravosudnih funkcija Tegeltija predlaže seminar na kojem bi se razmijenila iskustva iz Evropske unije. Tegeltija kao inicijator zaključaka ističe da ugled VSTV-a nije srozan, već da je pojačan integritet ove institucije. Ne smatram da postoji moja odgovornost, prije svega jer su članovi savjeta odrasli ljudi, profesionalci u svom poslu, onda ukoliko ne znaju zašto glasaju, onda ne glasaju ili protiv ili su suzdržani. Međutim, članovi VSTV-a poput Amile Kunosić ističu da ovo nisu korigovani zaključci, već neki sasvim novi. Goran Nezirović ističe da se predloženim izmjenama ne rješava ništa sporno, na što im je ukazano u pismu iz Evropske komisije. Potom je predložio da se sporni zaključci stave van snage. Tegeltija je bio protiv toga za razliku od većine članova, a Ružici Jukić je sporan zaključak o razrješenju nosilaca pravosudne funkcije mimo disciplinskog postupka. Ja sam rekla konkretno da za tačku 5 neću glasat, smatram da je treba staviti van snage jer ona krši dakle osnovna ljudska prava i dakle kao takva i revidirana po meni ne može opstati, a za one druge dakle tačke koje su revidirane smatram da nema razloga da ne ostanu. Tegeltija je nakon svega odlučio da će se o ovome odlučivati na sutrašnjoj sjednici na kojoj bi trebao biti izabran i zamjenik Gordane Tadić, vede glavne državne tužiteljice. SIPA je na području Mrkonjić grada uhapsila Branka Čigoju, Željka Todića, Sašu Boškića i Milorada Glamočaka. Osumnjičeni su da su 15. septembra 1995. godine kao pripadnici izviđačkog voda Vojske Republike Srpske iz Mrkonjić grada ubili 28 žrtava bošnjačke i hrvatske nacionalnosti u oborcima kod Donjeg Vakufa. Pretreseno je 5 objekata. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić u Briselu je razgovarao sa šeficom evropske diplomatije Federikom Mogherini. Zaključeno je da su mir i stabilnost na Balkanu osnovni interes i Srbije i Evropske unije. Vučić je rekao da za Beograd ključno pitanje ostaje mir u Bosni i Hercegovini te pitanje Kosova. Sa Mogherini je razgovarao i o nastavku dijaloga Beograda i Prištine. Iz ureda Federike Mogherini je saopšteno da se razgovaralo o integraciji Srbije u Evropsku uniju, situaciji u regionu i dijalogu s Kosovom. Vučić je u Briselu razgovarao i sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom, nakon čega je rečeno da vojna neutralnost Srbije nije prepreka za saradnju. Vojska je preuzela kontrolu u Zimbabveu, tvrde da nije riječ o vojnom udaru, već borbi protiv kriminala oko predsjednika Roberta Mugabea. Mugabe i njegova supruga su u kućnom pritvoru. Postavljen je privremeni šef države. Međunarodna zajednica poziva na dijalog i mirno rješenje krize. Zauzevši ured predsjednika parlamenta, aerodrom i državnu televiziju, vojska je preuzela kontrolu u Zimbabveu na ulicama Harare, vojnici i oklopna vozila. Iako je zauzela pola države, vojska tvrdi da nije riječ o vojnom udaru.
Naš jedini cilj su kriminalci oko predsjednika Mugabea koji čine zločine koji izazivaju socijalnu i ekonomsku patnju u zemlji i želimo ih izvesti pred lice pravde. Predsjednik Robert Mugabe, najstariji svjetski lider koji Zimbabveom vlada skoro 4 decenije, je zajedno sa suprugom Grace u kućnom pritvoru. Javnost je o tome obavijestio južnoafrički predsjednik. Kontaktirao sam predsjednika Mugabea. On je dobro, ali je zatvoren u svom domu. Zabrinuti smo zbog situacije u Zimbabveu i želimo pozvati na mir i suzdržanost. Vladajuća stranka ZANU-PF objavila je da je bivši potpredsjednik Emerson Mnangagva, kojeg podržavaju ratni veterani, postavljen za privremenog šefa države. Mnangagva je smijenjen prošle sedmice zbog navedeno iz vlade iskazivanja nelojalnosti, što je dovelo do nesuglasica između Mugabea i načelnika generalštaba vojske. Međutim, smjena je viđena i kao priprema prve dame da preuzme vlast. Naš čvrsti i pažljivo razmatren stav je da, ako drastične mjere ne budu poduzete odmah, naša zemlja definitivno ide ka tome da ponovo postane nova kolonija. Grace Mugabe ima jaku podršku u moćnom krilu mladih vladajuće stranke i njen nagli uspon ju je doveo u sukob s ratnim veteranima koji su nekoć imali privilegirani status. Ono ka čemu je Zimbabve išao je država haosa i zato ratni veterani stoje uz oružane snage Zimbabvea, izuzev onih koje je iskoristila frakcija odana Grace Mugabe. Izrazivši zabrinutost trenutnom situacijom, međunarodna zajednica je pozvala na suzdržanost, dijalog i mirno rješenje krize. Velika Britanija i Sjedinjene države su pozvale svoje građane na oprez. Županijski sud u Zagrebu sutra bi trebao da odluči o istražnom zatvoru za osobe uhapšene zbog navodnih nezakonitih radnji u stečajnim postupcima. USKOK još nije objavio zbog čega sumnjiči sutkinju Trgovačkog suda Vesnu Malenicu, stečajnog upravnika Peru Hrkaća, biznismena Milana Lučića te Miroslava Mitaka i Josipa Debića. Hrvatski mediji prenose da su uhapšeni od 2008. do 2017. godine napravili štetu veću od 5,9 miliona evra, od čega su nezakonito prisvojili 3,5 miliona. Lučić je izbjegao privođenje jer nije u Hrvatskoj. Vraćamo se vijestima iz naše zemlje. 7 radnica fabrike obuće Fortuna lakše je povrijeđeno kada su pokušale da spriječe stečajnog upravnika Mehmeda Krajinovića da uđe u fabriku koja je godinu dana u stečaju. Krajinović je nakon 5 pokušaja danas konačno ušao u fabriku. Radnice Fortune nisu uspjele spriječiti stečajnog upravnika Mehmeda Krajinovića da uđe u fabriku i preuzme funkciju upravnika. Pomogla mu je policija koja je osigurala njegov ulazak. Intervenisala je hitna služba, 7 radnica je zatražilo ljekarsku pomoć. Konstatovane su lakše povrede. Za ruke, za noge udarali su se oni koljenima i rukama, tiskali se, gurali, uglavnom oni su njega proveli. Nek svako vidi kakva je naša policija, na čijoj su oni strani. On ostavku neće da dadne, neće da nam uveže radni staž. 200 ljudi na birovu. Na sceni imamo stečajnu mafiju, imamo sud. Ja pozivam predsjednika suda Tulumovića, pozivam Ilvanu Delić, stečajnu sutkinju, da konačno skine Mehu Krajinovića, jer ga ovi ljudi ne žele. Radnice su mu to ponovo jasno poručile kada je izašao iz fabrike. Zatražili smo komentar, ali Krajinović odbio da govori o ovom slučaju. Međutim, u sudu traže konkretne dokaze za smjenu stečajnog upravnika. Špekulacije ih, kako kažu, ne interesuju. Da kažu koji stečajni upravnik konkretno je uradio to i to, pa da mi njega smijenimo, nije dovoljno reći taj stečajni upravnik je korumpiran. Nije dovoljno reći taj sudija je korumpiran. Mora se reći šta je to, zbog čega je on korumpiran. Od zahtjeva za smjenu Krajinovića radnici Fortune ne odustaju. U tome ih poručuju neće spriječiti ni policija, ani velike hladnoće u šatorima u kojima 2 mjeseca spavaju pred fabrikom. Povodom 15. novembra, Dana metalaca, održana je svečana sjednica Upravnog odbora Sindikata metalaca Federacije. U okviru obilježavanja 125 godina sindikalnog organizovanja metalaca potpisan je protokol o saradnji između 11 sindikata iz regije Turske o nastavku saradnje. Inače, bila je ovo još jedna prilika za ukazivanje na probleme u ovom sektoru.
Stanje u metalskom sektoru je složeno, a radnički problemi su brojni, ističu u sindikatu. Gašenje ili stečaj firmi, gubitak radnih mjesta i najteži problem, kako ističu, neuvezan radni staž. Sama činjenica da se vlada, bilo ko, govori o ciframa 102 uposlenih radnika, posebno, ja ću vam nabrojati 15 firme sada što su zadnje 2,5 godine likvidirane. A ljudi su na ulici čekali zakon, piju te zakone koje smo mi sada postavili na parlament. Samo u Tuzlanskom kantonu u posljednje 2 decenije ugašeno je oko 20 preduzeća iz sektora metaloprerađivačke industrije. 1000 radnih mjesta je zatvoreno, a u privatizovanim firmama uposleno je tek 2000 radnika. Za radnike te tua nema dan metalaca i neće biti više nikad, sve dok je ove vake države kakve jest nakaradne, komuništava radničku klasu. I Saveza samostalnih sindikata BiH poruka da neće dozvoliti da se dostignuti nivo prava radnika umanjuje. Iskoristili smo dan 125 godina i 20 godina sindikalnog djelovanja Saveza sindikata metalaca da se još jednom kaže jedinstvo je neupitno i ono ostaje u kompletnoj sindikalnoj akciji, sindikalnoj borbi koja slijedi. Iz sindikata metalaca Federacije BiH izrazili su razočarenje jer se na svečanosti u Sarajevu nisu pojavili predstavnici vlade federacije kao ni resorni ministar. U Mostaru je zasjedala vlada federacije. Između ostalog donijet je program javnih investicija federacije za period 2018-2020. godina. Plan je da se u narednoj godini pokrene postupak izdavanja garancija federacije do oko 2 milijarde maraka. Garancije će se izdavati za finansiranje projekata izgradnje bloka 7 termoelektrane Tuzla i bloka 1 termoelektrane Banović. Počelo je provođenje petogodišnjeg programa osnaživanja nezavisnih medija, koji sa 5 miliona dolara finansira USAID, a prvi put ga provode domaće organizacije, Centar za promociju civilnog društva i Udruženje Otvorena mreža. Cilj je ublažiti pritisak i napade na novinare, te im pružiti pravnu pomoć u politički motivisanim tužbama. Do 2022. godine kroz linije grantova za postojeće medije koji žele ponuditi inovativan sadržaj za takozvane građane novinare nove u medijskom prostoru i linije predviđene za zajedničke projekte medija i organizacija civilnog društva bit će utrošeno 3 miliona dolara. Po prvi put je USAID odlučio da implementaciju ovakvog projekta povjeri domaćim organizacijama i stručnjacima. To je hrabra odluka jer vrlo je malo donatora koji se odluče na ovakav iskorak. Preostala 2 miliona namijenjena su za pravnu pomoć novinarima u slučajevima politički motiviranih tužbi za klevetu. Razumijemo da to mogu biti dugi procesi, a novinari ne zarađuju mnogo, tako da i može biti teško izdržavati se za vrijeme procesa. Za grantove i pravnu pomoć novinari i medijske kuće mogu aplicirati na stranici objavi.ba. Predstava Mali princ u režiji Slobodana Perišića premijerno će biti izvedena sutra u 18:00 u pozorištu Mladih Sarajevo. Ujedno će biti proslavljen i jubilej 40 godina postojanja ovog pozorišta. Ovaj poetski klasik o ljubavi, apsurdnosti života, prijateljstvu, samoći i odrastanju priča je o dječaku koji živi na svom planetu sa kojeg odluči otići kako bi upoznao svemir. Na svom putovanju doživljava brojne susrete i iznenađenja te nosi poruke koje dovode u pitanje opće prihvaćene vrijednosti. To znači da se mi nismo ništa promijenili od vremena kada je samo djelo nastalo i da naša svijest tako sporo napreduje i naše promjene i naš razvoj. Ne samo u Malom princu, nego mnoga djela govore o tim našim nekim manama. Ova adaptacija će biti jedna metaforična bajka u 10 slika s elementima mjuzikla. Čudesni san koji će najmlađim gledateljima pokazati kako je život jedno korisno putovanje, a ne destinacija. Likovi koje je Leon sreće kroz komad, karikaturalni, tako da onaj da sam ja pocrtavala te neke njihove osobine poput gramzljivosti, poput smušenosti, nadmenosti. Svima koji žele vidjeti slona u zmiji, a ne šešir, pozorište mladih otvara svoja vrata i poziva da s njima proslave jubilej 40 godina postojanja ove institucije. Toliko u Dnevniku, Danijela Mijatović i sportske novosti za nekoliko minuta. Hvala na pažnji i doviđenja.